Gradonačelnik Vranja dr. Slobodan Milenković sa saradnicima priredio je prijem za šefa delegacije Evropske unije ambasadora Sema Fabricija, koji je boravio na jugu Srbije. Tom prilikom vođeni su razgovori o kapitalnim projektima koji se realizuju u Vranju uz podršku Evropske unije. Nakon toga, delegacija je obišla novu zgradu hiruškog bloka, čiju izgradnju su finansirali Vlada Srbije, Evropska unija i grad Vranje. Gradonačelnik Vranja, dr. Slobodan Milenković, sa saradnicima priredio je prijem za šefa delegacije Evropske unije, ambasadora Sema Fabricija, koji je boravio na jugu Srbije. Tom prilikom vođeni su razgovori o kapitalnim projektima koji se realizuju u Vranju uz podršku Evropske unije. Nakon toga delegacija obišla novu zgradu hiruškog bloka, čiju izgradnju su finansirali Vlada Srbije, Evropska unija i grad Vranje. Zahvaljujući sredstvima Evropske unije, Ministarstva zdravlja, odnosno Vlade Republike Srbije i lokalne samouprave, sada grad Vranje i Pčinski okrug, kao i osiguranici iz Kosovsko-Pomoravskog okruga imaju zaista jedan dobar, savremen hiruški blok. Zaposleni imaju izuzetno dobre uslove za rad, tako da ćemo u narednom periodu, ja se nadam, zajedno sa Vladom Republike Srbije, a uz pomoć sredstava koje je odobrila Evropska unija za izradu projektno-tehničke dokumentacije, rekonstruisati i stari deo bolnice, tako da ćemo dobiti jedan izuzetno dobar kompleks i funkcionalan između hiruškog bloka i dijagnostike, i odnosno stacionarnog dela, bolnicu koja je međusobno povezana. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, izrazio je zadovoljstvo dosadašnjom saradnjom sa lokalnom samoupravom. On je najavio i raspisivanje novog konkursa do kraja godine za podsticaj privatnog preduzetništva. Do sada Evropska unija uložila 1,7 miliona evra u projektu u Vranju, od čega 1,3 miliona investirano u infrastrukturne projekte. Projekat opremanje zone Bunuševac je prepoznat kao primjer privlačenja investicija. Ja sam srećan što možemo da nastavimo ovu plodotvornu saradnju i pružanje pomoći zdravstvenom sistemu ovde u Vranju. Kao što je gradonačelnik već izjavio, mi smo pomogli da se finansijski da se izradi projektno-tehnička dokumentacija kako bi se i ostatak bolnice doveo u 21. vek i ja se nadam da će republičke vlasti odobriti ovaj projekat. Na sastanku sa gradonačelnikom nisam razgovarao samo o socijalnim projektima, već i o projektima koji služe unapređenju ekonomske situacije u Vranju. Gradonačelnik me je upoznao sa svim novim dešavanjima u industrijskoj zoni. Vranje ima strateški položaj na koridoru 10 i zato ja ohrabrujem evropske kompanije da iskoriste sve mogućnosti koji taj strateški položaj Vranju pruža. Evropska unija će pritom nastaviti da pomaže ovom delu Srbije ne samo kroz infrastrukturne projekte, već ćemo pružiti pomoći malim i srednjim preduzećima kroz konkurse. Fabrici, osim Vranja, obišao i Bosilegrad, Preševo i Bujanovac.